prosto država neće da se s tim suoči, jer unutar države postoje segmenti kojima to ne odgovara. Kojima treba tržište cigareta kao izvor nelegalnih prihoda, koji se kasnije kroz razne kanale, pa i bankarske, plasiraju u privredni sistem Crne Gore i služe za razno razne dakle, potrebe očuvanja ovakvog načina vršenja vlasti. Ali to izvinite, samo trenutak, ali to definitivno ne odgovara legalnim uvoznicima cigareta koji ipak o tome ćute. Evo i mi smo u nekoliko navrata pokušali da dođemo do predstavnika proizvođača i uvoznika. Zašto je to tako? Pa oni ćute iz nekih nezvaničnih razgovora njima je rečeno da će Šverc prestati kad se završe lokalni izbori. To su oni nezvanično rekli. A oni ćute iz drugog razloga jer se boje ako budu pričali o tome da postoji u Crnoj Gori Šverc. Činjenica je da od avgusta prošle godine postoji u Crnoj Gori veoma dobar organizovan Šverc cigareta, gdje šverceri, ti organizatori sigurno zarađuju milion i pol mjesečno od toga. Činjenica je da on postoji. Činjenica da postoji na legalnom tržištu preko 20-30 različitih brendova cigareta. Činjenica da je to u ogromnim količinama koje niko nije mogao donijeti u torbi u putničkom automobilu. Znači, oni dolaze organizovano kamionima, brodovima ili se proizvode negdje ovdje. Dakle, činjenica znači da to traje 9 mjeseci, da mi imamo komisiju koja je osnovana, koju niko ne zna šta je ona radila. Također, gospod Damjanović je dobro poredio izveštaje Uprave carina iz 2016. godine. Oni se mogu naći na sajtu. I sada kad odemo na Upravu carina i idemo unazad da čitamo vijesti, tek ćemo jednom mjesečno naći da su uhvatili nekoga sitnog švercera cigareta. A kad odem u 2016. kad nije bilo ovih vanrednih komisija, kad su oni koristili redovne mjere, imali smo po 2-3 slučaja sedmično. Što opet navodi na zaključak da mjere na suzbijanju ili ih nema, ili su namjerno takve da je nekome dozvoljeno da zaradi ogromne količine novca za ovih 90 mjeseci koliko taj švercer traje. Vlada Crne Gore zadnje 4 godine vodi takvu politiku da ide linijom manjeg otpora. Što iz potrebe da to radi i sačuva neke monopole, što iz lijenosti, što iz nemoći da se obračuna sa interesima onih od koje zavise. I umjesto da se ovdje razgovara zašto je porez na dobit 9% na kompanijama koje su u oblasti energetike, bogatim kompanijama, u oblasti financija, u oblasti telekomunikacija, najniži u regionu, kako to volimo da kažemo. Zašto PDV 27% svima, nama 7% na jahte, usluge u marinama, na hotele s 5-4 zvjezdice? Zašto se koncesije ne naplaćuju, odnosno zašto je ovakva politika u oblasti koncesija kakva se vodi? Zašto se ne razmišlja o progresivnom oporezivanju, da onaj koji ima više i koji zarađuje više plati više? Zašto se ne razmišlja o oporezivanju imovine, luksuzne imovine? Šta ovdje rade silni stanovi, dakle na hiljade stanova čija je vrijednost stotinu i više miliona evra koji nisu useljeni ili i kako su recimo platili poreze firme koje se bave iz te oblasti? Šta se dešava sa poreskim dugom? Bilo je ogromno glasno najavljeno smanjivanje poreskog duga. Nemamo ni informacija, začutala poresku upravo jedan put. Šta se dešava sa ovim volšebnim zakonom o reprogramu i tako dalje? Dakle, mislim da razgovaramo o tim stvarima koje su veoma delikatne. Jer te politike i te reforme u tim sektorima, dakle, udaraju na temelje načina kako funkcioniše crnogorska vlast 20 godina.